Eselamu alaikum, gledate Bir Flash. Rijaset netačne tvrdnje u dokumentu MUP-a Republike Srpske. Centralna bajramska svečanost povodom Kurban Bajrama, kojoj prisustvuje Reis Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, prema ustaljenoj praksi održava se u Gazi Husrebegovoj džamiji u Sarajevu, te će tako biti i ove godine, pojasnili su iz Rijaseta Islamske zajednice u našoj domovini, povodom tvrdnji navedenih u dokumentu MUP-a Republike Srpske, da će Reis Ulema dr. Husein Efendija Kavazović ove godine Bajram predvoditi u povratničkom džematu Liplje u Zvorniku. Podrška natalitetu, poklon Reis Ulemi blizancima, 6. i 7. djetetu porodice Aščić. Zajedno sa voditeljem za brak i porodicu u Upravi za vjerske poslove Rijaseta Islamske zajednice posjetili smo porodicu Aščić u Turbetu kod Travnika. Uručen im je poklon Reis Ulemi povodom rođenja blizanaca koji su 6. i 7. djete u porodici. Pripreme za 11. juli teku po planu na Maršu mira očekuje se oko 5.000 učesnika. Iz Organizacionog odbora za obilježavanje 27. godišnjice genocida u Srebrenici saopšteno je da će na Maršu mira biti oko 5.000 učesnika. Srebrenica, Mevlidi Hukić, ubijeni su suprug, 3 sina, 2 brata, poručuje opet se mora živjeti zajedno. Približava se obilježavanje godišnjice genocida u Srebrenici. Majka Mevlida Hukić izgubila je muža, 3 sina. Poslije svega ističe da ne mrzi nikog i da kao vjernica traži da dželatima dragi Bog da ono što su zaslužili. Počinje realizacija nekoliko značajnih projekata u općinama Bužim, Ključ i Bosanska Krupa. Počinje sanacija Doma kulture, puta u naselju Rejzović, asfaltiranje puta u mjesnoj zajednici Krasulje i sanacija vjerskog objekta u Ključu. Spomenute projekte podržat će Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica. Od 95.000 BH građana u Austriji za izbore se prijavilo samo 350 ljudi. Predsjednik pokreta Snaga domovine rekao je da se za opće izbore u Bosni i Hercegovini prijavilo samo 350 od mogućih 95.000 građana porijeklom iz Bosne i Hercegovine, a koji žive u Austriji. U Gazi Husrebegovom Hanikahu otvorena izložba Blagodarja Medresa. Sinoć je u Hanikahu otvorena izložba pod nazivom Blagodarja Medresa. Izložba će biti otvorena do 2. jula tekuće godine. Opširnije u večerašnjim Bir aktualnostima. Ostanite uz naš program. Eselamu alaikum.